Od ponoći na snazi izborna tišina pred zakazane lokalne izbore 2. juna. Filijala Čačak Nacionalne službe zapošljavanja organizovala sajam zapošljavanja u Ivanjici. Na gradskom trgu u Čačku danas obeležen svetski dan bez duvanskog dima. Uz prigodan program u Čačku proslavljen dan umetničke galerije Nadežda Petrović. Sutra i sunce i oblaci, očekuje se kiše i pljuskovi praćeni grmljavinom. Najniža temperatura biće od 12 do 19, najviše od 26 do 30 stepeni.